Da je razlog prosto jednostavan, ljudski. Pokušavate da odbranite vaše rodno mjesto, mjesto gdje ste se rodili, gdje ste odrasli, gdje vas vežu uspomene, gdje planirate da dovodite svoj unučad, da provodite najljepše trenutke. I onda se jednog dana u našem selu pojave neki ljudi, neke mašine, neke nuđenje nekih para i tako dalje, i odmah to vidite da nešto smrdi.